Predsjednici Republike Srpske Željke Cvijanović danas je uručena povelja opštine Vukosavlje, najveće je opštinsko priznanje i to kako je navedeno za doprinos razvoju ove lokalne zajednice. Prilikom dodile povelje istaknuto je da je Cvijanovićeva svojim zalaganjem značajno pomogla razvoju Vukosavlja. Načelnik opštine Vukosavlje Borislav Rakić rekao je da je presjednica Cvijanović veliki prijatelj ove lokalne zajednice. Povelja joj je uručena povodom dana opštine posebno za doprinos izgradnje administrativnog centra kanalizacije i asfaltiranje ulica. Danas je dodijena druga povelja, na moju sreću i radost to je upravo predsjednici Republike Srpske i o tome vam treba još jednom da se pokažemo koliko je značaj, koliko je mjeri gospođa Žika Cvjanović kao predsjednica pomagala i naravno pomagaće i dalje opštinu Vukosavlje. Presjednica Srpske Željka Cvijanović rekla je da je počastvovana i ponosna što je dodiljena ova povelja za zajedničke napore i ulaganje u opštinu Vukosavlje i najavila da će u narednom periodu biti nastavljena saradnja u cilju daljeg razvoja ove opštine. Reći ću da sam zaista i ponosna i počastvovana što sam dobila ovo visoko priznanje, pogotovo što je ovo drugi put da se ono dodjeljuje uopšte nekome i reći ću da je opet i to nekako ajde, plod nekog našeg zajedničkog rada, oni su prepoznali angažman koji je postao od mene, i ranije dok sam bila predsjednik vlade, potom i kao predsjednik Republike. Na taj način izrazili svoju zahvalnost, ali evo, ja ću reći da ja ću svoju zahvalnost ću izraziti na taj način što ćemo sigurno biti pouzdani partneri u narednom periodu i radi u interesu svih naših građana. Cvijanovićeva i Raki su naglasili da će prioritet u narednom periodu biti jačanje privrede u opštini i izgradnja poslovne zone u blizini petlji autoputa Koridor 5C i autoputa Banja Luka Beograd koji će se ukrštati na prostoru Vukosavlja.